Preškolska ustanova Reuda školsku godinu počela s projektom edukativna predavanja izvora Reude, koji će se odvijeti kontinuirano svakog mjeseca. Prvo predavanje održano je u prostorijama objekta Hanefi Džamije na temu Djeca Emanetu od uzvišenog Allaha Đalšanuhu vaspitačice Fahrije Zekić. Ukazavši na važnosti i principe odgoja kroz kuranske priče, se ključila da je za uspješno roditeljstvo potrebno mnogo strpljenja, mudrosti i ustrajnosti. Program je obogaćen u čenjem Ilahija i podjelom poklona cilj je kroz edukativna predavanja učvrstiti saradnju vaspitača i roditelja polaznika Reude